Željko Kovačević iz sela Ništavci 15. godina bavi se proizvodnjom lubenice koju u najvećoj mjeri prodaje na štandu pored magistralnog puta prije Dorsanski most. Prosječno zasije oko pola hektara, a kada je godina dobra i rodna, sa svoje parcele može da ubere i do 20 tona ovog slatkog voća. To se ne bi moglo reći za ovu godinu, kaže ovaj domaćin. Ova godina je suša svoje uzela, ovaj, što kaže Danak, bilo bi tu Lubenice, kako je tako stanje i sistem i navodnjavanje, ali što kaže od Ozgo, tako da nije, nije pohvalno, ne samo kod mene, nego čujem i od drugih proizvođača i tako. Zarada na lubenicama ne zavisi samo od njenog roda, već i od cijene, kaže ovaj domaćin. I pored toga što je na njegovoj tezgi ponekad skuplja od one u tržnim centrima, kupaca ima. A to su ljudi koji traže domaće i svježe ubrano, istog dana kada je istavljeno na tezgu. Mi kad nije lubenicu, u tim tržnim centrima je zbilja smješna cijena, negdje po neki 0,40, 0,45. Mi kad iznesemo svoju lubenicu na vrijeme, ona krene od Marke, pa dođe do 0,50. I tako opet, što kaže, ima neku, neku prođu i tako. Pored proizvodnje lubenice, Kovačević se već deseta godina bavi i proizvodnjom kupine, pod kojom je zasađeno četiri donuma. Kupinom se bavim ima deset godina. U početku je bilo dobro, dok je cijena kupine bila tri marke po kilogramu i preko. I onda poslije svake godine padala na dvije, pa marku i po, pa 0,80, marka pa čak 0,80. Sad ove godine e, slušam malo ovaj nedostatak kupine maline, pa valjda niko još ništa ne govori o cijeni, ali opet govorim o ovim vremenskim, kako da ih nazovem, neprilikama i tako. Tko zna šta će biti to. Željko je prije nekoliko godina registrovao svoje gazdinstvo, tako da polaže pravo na posticaje i subvencije. Zadovoljan je, kaže, sa pomoći koja mu stiže iz gradske uprave, pa je ove godine odlučio da krene i u proizvodnju šljive, stenli i čačanke. Zasadio je ukupno 300 sadnica, a u planu ima povećati taj broj.